Počela je isplata penzija. Tim povodom, ali i povodom Međunarodnog dana socijalne pravde, penzioneri sa sjevera sakupljali su novac za one kojima je, kako kažu, to najpotrebnije. Poslanike u parlamentu. Molim vas, pridružite se i stavite u ovu kutiju koju ćemo ujedno poslati poslanicima Crne Gore, jer su nas tako doveli u ovu situaciju na ove grane, a onda ćemo reći šta je i kako je i zbog što ovo činimo. Evo da im pomognemo da ih vratimo. Neki imaju. Povećali su nam 2 eura, da ih vratimo 2 eura. Simbolično i pomalo ironično. Penzioneri sa najnižijim primanjima prikupljali su tokom dana u Bijelom polju novac za poslanike u državnom parlamentu, označivši ih tako kao glavne krivce za njihov nezavidan položaj. Ubacili smo 3 eura ukrupno. Toliko sam dobio, toliko se odričem u korist vlade, u korist poslanika. Ja ne bio dobar domaćin ako bi ja bio sit, a moji poslanici da su gladni. Podsjećaju nas penzioneri da bi Crna Gora morala da bude država socijalne pravde. Na sjeveru Crne Gore je oko 45% građana koji su na ivici gladi, dok je na nivou Crne Gore taj procenat oko 25%. Zato želimo da iskažemo ovom prilikom da ćemo se boriti za naše dostojanstvo. Nećemo dozvoliti da nam ruše dostojanstvo, jer smo i mi građani kao svi oni ostali. Nama krče crijeva, a vrlo smo žilavi jer smo izgradili ovu državu, imamo svi 35 i 40 godina staža. Ovo što se nama dešava, ja vjerujem da nema nigdje. I danas smo se skupili ovdje da pomognemo naše poslanike i ministre. No sa protesta su stigle i druge poruke, da penzioneri ipak poslanicima nijesu uvijek na posljednjem mjestu. Najbitnije je samo kad su izbori da oni uzmu od nas glas i to je kraj, to je njima bitno. Na kraju penzioneri su pozvali svoje kolege da im se pridruže 1. marta kada će organizovati veliki protest u Bijelom polju.